Potkraj 2022. javna ustanova Natura Histrika, koja upravlja zaštićenim dijelovima Istarske županije, u suradnji sa speleološkim društvom Underground, organizirala je akciju čišćenja otpada iz spomenute jame. Radi se o jednoj manjoj krškoj jami. Nažalost, kad smo mi došli ovdje, nismo znali o čemu se točno radi, jer je bila zatrpana do samih rubova površine. Samim čišćenjem izvučeno je 17 kubika otpada i došli smo do neke dubine od 8 metara u jami. Čišćenje se odvilo kroz 2 dana i stvarno svašta smo našli. Od ledomata, suncobrana, kubik čaša smo izvukli van i ovih 2 vreće sa stolnjacima tih famosnih 20 cjenika s kojima smo dalje išli u proceduru. Među svim tim otpadom bilo je i municije, vojnog streljiva što smo prijavili policiji. Malo smo imali sreće ili je onečišćivač bio dovoljno glup da pusti ove menije iz restorana, ali evo, ajmo reći da smo imali sreće i da smo onda po tim podacima koje smo našli u jami pokrenuli prijavu i prijavili preko našeg odvjetnika na državnom odvjetništvu. Sve to krenulo krajem 2022. godine. Sva ta ročišta, bilo ih je 3, su trajali neke godinu dana i na kraju 2023. smo došli do presude. Tako da kao javna ustanova mi smo stvarno zadovoljni, jer je to prva presuda kao takva po Zakonu zaštite prirode. Izrečena je minimalna kazna u iznosu od 1320 eura. Za fizičke osobe može biti i nekoliko puta veća. Ne pozivam svih da prijave. Znači, mi kao javna ustanova smo si dali cilj čišćenje 3 do 4 jama u godini. To radimo u zadnjih 3-4 godine i čistimo i kad naiđemo na nešto tako gdje imamo podatke, prijavljujemo i dalje ćemo prijavljivati. To je prvenstveno poruka ljudima koji onečišćuju da to država neće tolerirati. To je važan pravni presedan, ali isto tako moramo reći da to ne očekujemo da će biti uobičajeni način sankcioniranja, jer ljudi ne bacaju osobne iskaznice u jame. Inače, za špilje jame su nadležne županijske javne ustanove, odnosno parkovi prirode i nacionalni parkovi ako su na njihovom području. Dakle, to je i poruka svima njima da ima smisla goniti te prekršitelje, ima smisla i postavljati video nadzore na te lokacije i probati i na taj način preventivno djelovati. Premda su sve zakonom o zaštiti prirode zaštićene, onečišćenih jama i špilja ima više od 950 kod nas. Do danas su ih speleolozi iz inicijative Čisto podzemlje, koja djeluje već 9 godina, očistili 100-tinjak. Od 2020. čišćenja su financirali donatori. Što se tiče sastava otpada, to je sve što možete zamisliti. Što god civilizacija proizvodi, naći ćete dolje. Od očekivanih stvari tipa komunalni otpad, sitni, krupni, bijela tehnika, auto olupine, građevinski otpad naravno, pa i do, što ste spomenuli, minsko-eksplozivna sredstva, ljudski ostaci, opasni otpad, medicinski otpad, svega toga ima. Mi svoje akcije čišćenja provodimo u tjesnoj suradnji i sa protueksplozijskim postrojbama MUP-a, upravo iz tog razloga. Lokacije onečišćene otpadom se mogu prijaviti neformalno na inicijativu Čisto podzemlje, znači na našim web stranicama. Mi smo umreženi sa državnim institucijama i te informacije će se pojaviti i na formalnim državnim bazama podataka. Isto tako, preporučujemo da se prijavi lokalnom komunalnom redaru, a što se tiče minsko-eksplozivnih sredstava, lokalne policijske postaje bez ikakvih sankcija. Inicijativa Čisto podzemlje ponajprije surađuje s Ministarstvom gospodarstva i održivog razvoja, te preko njega s Fondom za zaštitu okoliša koji financira čišćenje divljih deponija. Važna nam je suradnja sa Uredom pučke pravobraniteljice. Oni su se ovu priču uključili s aspekta da je jedno od temeljnih ljudskih prava pravo na čist okoliš i pitku vodu. I oni su institucija koja propitkuje i lokalne vlasti, i Hrvatske vode, i javne ustanove o tome što rade, da li su pokrenuli sanaciju nekih onečišćenih lokacija. I ono što je novost od ove godine, na što smo jako ponosni, da smo uspjeli dogovoriti sa državnim institucijama, izlobirati na neki način da financiranje čišćenja više ne radimo mi kao udruga građana, nego da se javne ustanove kroz Fond za zaštitu okoliša da se financira od strane države čišćenje špilja i jama.
Od jeseni prošle godine fond je javnim ustanovama za zaštitu zaštićenih dijelova prirode u čijoj su nadležnosti speleološki objekti u tu svrhu osigurao 6 milijuna eura. To je naša sredstva od donatora na neki način oslobodilo i mi smo zapravo započeli jedan potpuno novi projekt koji se zove Ambasadori čistog podzemlja, koji je nastavak jasno cijele ove priče i u smislu evo ovog nekakvog preventivnog djelovanja. Mi smo u 9. mjesecu prošle godine započeli edukaciju, radili smo pilot projekt na području Primorsko-goranske županije gdje je troje ljudi obilazilo škole od najmanjih područnih škola do najvećih gradskih škola, pa čak i popravnih domova i raznih drugih institucija smo držali predavanja o speleologiji, o zaštiti krša. Održali su predavanja već u 50 škola, a od drugog polugodišta od ove školske godine šire priču od Istre do Dubrovnika. Stoga pozivaju nastavnike i profesore da im se jave. Tu nam je dugoročna ideja doprijeti do svih klinaca u osnovnim školama i naravno preko njih do njihovih kućanstava, do njihovih roditelja, baka i djedova i na taj način mislim da dugoročno jedino tako možemo zaustaviti novo bacanje otpada. To su više performansi speleološki nego predavanja, vrlo interaktivno, vrlo zabavno za djecu sa demonstracijama speleoloških tehnika, kretanja po špagama, tako da je to vrlo dobro prihvaćeno. Što se tiče lokalnog stanovništva, ono što je naše iskustvo i što je onako malo surova realnost je da ljudi jako teško mijenjaju navike i da educirati. Mi smo pokušavali s edukacijom odraslih po knjižnicama, pa ili ako uzmemo po fakultetima, to vam ako nisu pod prisilom dođe dvoje, troje ljudi i to nema puno učinka. I komunalni redari i predstavnici lokalnih vlasti su nam znali govoriti vrlo onako nedvosmisleno u lice da nema smisla to što radimo jer da možemo doći sljedeće godine čistiti ponovo tu lokaciju koju čistimo u tom trenutku jer da se putevi kojima se voda sa krškog nadzemlja procjeđuje u dublje slojeve, iz tih dubljih slojeva u njima se voda u jezeru u velikim količinama i 70% sve naše vodoopskrbe dolazi iz tih krških podzemnih vodonosnika. Znači preko 2/3 sve pitke vode crpimo upravo od tuda. Mi kad preklopimo kartu onečišćenih špilja i jama sa područjima na kojima se zna da su ti velike zalihe pitke vode, to se čovjek naježi. Znači iznad tih, točno tih tlocrtnog područja imate hrpu teško onečišćenih špilja i jama. I sad ako si zamislite da se u nekom ponoru preko divljeg deponija sa stotina kubika raznog otpada, hoćete strvine, hoćete teške metale iz minsko-eksplozivnih sredstava, hoćete popularnu mikroplastiku, kad zamislite da se voda preko svega toga procjeđuje, onda naravno sa sobom nosi svakakve kemikalije u dublje slojeve koji onda izlaze kao naši izvori i vodocrpilišta. A takvo što nesumnjivo je dugoročno štetno za opću populaciju. Dileme nema. U speleološkim objektima otpadu nije mjesto.